Stišala se bura oko objavljivanja matičnih brojeva crnogorskih građana za koje mreža za afirmaciju nevladinog sektora tvrdi da su dupli birači. Matični brojevi nijesu smjeli da dospiju u javnost jer je to ozbiljno kršenje zakona, smatraju u nevladinom sektoru. Birački spisak nije argument koji može biti jači od zloupotrebe nečijeg matičnog broja, kaže sudski vještak za telekomunikacije Predrag Boljević, a Zlatko Vujović iz CEMI-a tvrdi da odgovornost za birački spisak snose i političke partije. Sudski vještak Predrag Boljević kaže da matični brojevi građana nikako nisu smjeli u javnost. U najmanju ruku ga ljuti što matični brojevi prije svega, ali i drugi lični podaci nisu obezbijeđeni. Ne možete da pratite trag kojim neko upada u baze, saznaje povjerljive stvari. Birački spisak za Boljevića nije izgovor vrijedan štete koju je nanio. Crna Gora ima kvalitetne zakone, a uvijek se nađe neko sa opozicione ili pozicione scene koji će u datom trenutku procijeniti šta je viši, a šta je manji interes da nešto uradi mimo zakona i naravno, kao i mnogo puta do sada, da to niko neće odgovarati. Zlatko Vujović iz CEMI-a kaže da je jedino dobro proisteklo iz ovoga to što je neko signalizirao da problemi u biračkom spisku postoje, nego licitiranje i zloupotreba ličnih podataka u javnosti nije put za rješavanje ovog problema. Određeni krug osoba ima pristup, a među njima CEMI-a nema, kaže Vujović. Recimo, CEMI nikad nije bio u prilici da stvarno izvrši provjeru tačnosti i ažuriranosti podataka jer nama to zakon ne dozvoljava, pa samim tim mi nismo u posjedu. 290 građana brojka je koja je na nivou statističke greške, ali je nastala šteta nemjerljiva, zato Boljević traži da prema biračkom spisku, zbog onoga što sadrži, ponašamo se kao prema lako lomljivoj robi. Kako se ti birački spiskovi čuvaju? Uopšte, kako se gazduje, ko gazduje, ko se stara od njima, ko ih ažurira, ko piše, ko briše, na koji način se to radi i da o svemu tome ostane trag. CEMI upozorava da birački spisak ne smije da ide od ruke do ruke. Oduzeti pravo svima, prenijeti ga na Državnu izbornu komisiju i MUP. A od odgovornosti niko ne može pobjeći, kaže Vujović, posebno ističe nepolitičke partije. Da one ne imaju pristup podacima iz biračkog spiska, onda bi mogle da odgovornost bude fokusirana isključivo na državni organ. Ali s obzirom da one imaju taj pristup i da bi trebalo po defaultu da ga vrše stalnu kontrolu, onda one nose i dio tereta, odnosno odgovornosti za eventualne netačnosti u biračkom spisku. CEMI je za formiranje parlamentarne komisije koja bi se jedina pozabavila biračkim spiskom ovih dana, dok Boljević ocjenjuje da je birački spisak trebalo da nadležni profiltriraju i tako možda preduprijede ovakve situacije.